Ugovor o donaciji su potpisali Mihajlo Hadžistević i Milan Bogdanović, direktor Omnija Venčac, i dr. Nina Jeličić, direktor zdravstvenog centra Aranđelovac, koja se tim povodom obratila medijima. Pa, razlog je danas potpisivanje ugovora o sponzorstvu sa preduzećem Omnija Venčac i između preduzeća Omnija Venčac i zdravstvenog centra u Aranđelovcu. Ugovor je vredan 3 miliona dinara koje će biti utrošene za nabavku dela materijala za nastavak rekonstrukcije ambulantnog dela opšte bolnice u Aranđelovcu. Mislim, ja zaista, ovo se radi velikom brzinom, evo za nepuna dva meseca, ne mogu da kažem da se privodi kraju, ali napreduje se zaista brzo. I ovu priliku koristim da se zahvalim još jednom jednom od direktora preduzeća Omnija Venčac, koji je najzaslužniji za zaključenje ovog ugovora, koji je u startu pokazao dobru volju i prepoznao naš problem. Takođe bih se koristim priliku malo da se zahvalim i drugim privrednicima koji su na neki dali sredstva, a nadam se da će i ostali slediti primjer gospodina Bogdanovića, takođe i stanovništva i zaposleni u zdravstvenom centru. Planirano je da radovi budu završeni za 120 dana. Ja se nadam da za jedno 3 meseca, 4, to može da bude gotovo. Tek u velikom brzinom, zaista. Pod donacijom u smislu ovog ugovora podrazumeva se nabavka dela potrebnog materijala, i to vrata, keramičkih pločica i sanitarnog materijala u vrednosti do 3 miliona dinara potrebnih za rekonstrukciju ambulantnog dela koji sadrži odeljenje za reanimaciju, specijalističke ambulante kao i prijem vozila sa bolesnicima. Projektant Ivan Sandić u ime Biro Plana naveo je da radovi teku planiranom dinamikom. Dinamika radova je odlična, kao što vidite na objektu su izvedeni pregradni zidovi, zatim krenulo se sa izvođenjem raznih instalacija, struje, vodovoda, kanalizacija i grejanja. Kao što vidite, radnike na gradilištu svih firmi koje učestvuju u radovima, u podrumu smo čak izmalterisali, okrečili, sve će se to videti na snimcima. Eto, za sad smo vrlo zadovoljni, nadamo se nastavku i što bržem završetku radova do gradnje naše bolnice. Omnija Venčac Rudnici Industrija Mermera i Granita DOO Aranđelovac je društveno odgovorno preduzeće koje je i pre 2 godine doniralo 10.000 evra i još 18.000 prikupilo od drugih preduzetnika za rekonstrukciju sanitarnih prostorija u Aranđelovačkoj bolnici. Pored toga što učestvuju u svim velikim humanitarnim akcijama u gradu, predstavnici preduzeća Omnija Venčac kvartalno uplaćuju 100.000 dinara Crvenom krstu za narodnu kuhinju, a realizovao je i niz projekata u osnovnoj školi Dušan Radonjić u Banji. Donacijom od 3 miliona dinara za rekonstrukciju Aranđelovačke bolnice, Omnija Venčac daje primjer i ostalim privrednicima da pomognu određenim sredstvima kvalitetnijem radu ove zdravstvene ustanove.